Budžetska 2015. godina završena je s suficitom od 183 miliona 438 hiljada dinara. Mi smo već na zadnjoj sednici Skupštine opštine usvojili rebalans i znatan deo ovih sredstava rasporedili na rashodnoj strani budžeta, negde oko 176.640 hiljada dinara. S tim što će preostali deo biti raspoređen na jednoj od, na prvoj od narednih sednica prilikom usvajanja najverovatnije završnog računa za 2015. godinu od strane sada Skupštine grada Pirota. Budžet je za 1,88% veći od plana, što znači da smo dobro projektovali visinu budžeta i da je maltene ostvarena idealno, nešto malo iznad idealnog. Budžet iznosi za prošlu godinu iznosio je 1.755.098.732 dinara. Imamo zabeležen više prihoda i zbog kod pojedinih prihoda malo boljeg ostvarenja u odnosu na plan, a i zbog jednog dela namenskog prihoda koji nije utrošen u 2015. godini, kao i kod mnogih korisnika, na primjer kod obrazovanja, jer znate da mi, naše obrazovanje nema problema što se tiče povlačenja sredstava iz budžeta, nisu utrošili sva sredstva koja su im bila opredeljena za, u 2015. godini. A meni je ovo 11. završni račun, od tako radim u opštini Pirot i svake godine smo imali suficit, nijedne godine mi možemo da budemo na nuli ili sa suficitom, drugačije deficit ne možemo da iskažemo.